preko 40 godina rada na obrazovanju mladih. Značajan naučni potencijal koji čine profesori i istraživači sa iskustvom, ali i veliki broj mladih istraživača o kojima se na fakultetu posebno brine. Dobro opremljene istraživačke i nastavne laboratorije su važna osnova za unapređenje nauke i istraživanja. Zato se na njihovom modernizovanju stalno radi. Studenti, sadašnji, bivši i budući, su u centru pažnje fakulteta. Uspeh i zadovoljstvo samih studenta najkredibilnija su ocena uspešnosti. Naša diploma, polako ali sigurno, postaje vidljiva i prepoznatljiva širom sveta. Zahvaljujući našim studentima i istraživačima, koji su veoma uspešni u nastavku školovanja i karijere u inostranstvu. Nastava se realizuje po modelu i principima Bolonjske deklaracije na svim nivoima akademskih studija, na 5 departmana, opremljenih sopstvenim bibliotekama i laboratorijama. Studentima se pruža prilika da izvode istraživanje i stiču znanje iz oblasti biologije i ekologije, fizike, geografije, turizma i hotelijerstva, hemije, biohemije i zaštite životne sredine, kao i matematičkih i informatičkih disciplina. Nagrade koje studenti ostvaraju na mnogobrojnim takmičenjima samo su potvrda kvaliteta rada na matičnoj instituciji. Aktualno znanje, bogata izdavačka delatnost, gostovanje eminentnih predavača, savremene laboratorije, aktivno učešće u programima akademske mobilnosti i razmene, bogat studentski život samo su deo naše svakodnevice.